Dobri ljudi, vi koji želite da idete u Evropsku uniju, koju smatrate da je buktinja slobode, evo vidite kakva je sloboda tamo. Vlada Holandije je dozvolila eutanaziju, to znači ubijanje injekcijom otrova u bolnici, osobama koje boluju od autizma. Naravno, osoba koja boluje od autizma nema pojma da je bolesna i ne želi smrt, ali neko ima pravo da je oduzme život, da je ubije. Zatim, mogu biti ubijeni u bolnici invalidi. Ha, invalidi. Pa se mogu da budu neko invalid u glavu, neko možda bude bez ruke i noge. Ali mogu da i ubiju one ljude koji su alkoholičari. Ha, grozan greh. Razlog za ubijanje, smanjenje bele rase na planeti i naravno, to sve služi spasu planete, jer višak ljudi koji izbacuju gasove kao i krave, zagađuju planetu. Ha, ubijanje ljudi eutanazijom je pojedinačni čin koji je slično rađen u Auschwitzu, ali grupno, ili u Jasenovcu, naravno, koji niko ne spominje.